Za sutra zakazana 7. sednica Skupštine opštine Plandište. U toku prvih 9 meseci tekuće godine u Vršcu zabeleženo skoro 32.000 noćenja. Počela vakcinacija protiv gripa. U sredu oblačno do 12 stepeni. Dobroveče, poštovani gledalci, vi pratite Žurnal. Nova 7. sednica Skupštine opštine Plandište zakazana je za sutra. Odbornici će razmatrati i izjašnjavati se po ukupno 25 tačaka dnevnog reda. Na samom početku odbornici će rešavati predloge rešenja o prestanku mandata odbornika Skupštine opštine Plandište Tatjane Đorđevski i potvrđivanju mandata novog odbornika Ljubomira Rakića. A zatim je na redu izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Plandište za 2016. godinu u periodu januar-jun 2016. godine, kao i predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu opštine Plandište za 2016. godinu. Iako optimalni agrorokovi za setvu pšenice teku, vremenske prilike ne idu na ruku ratarima, jer kiša prekida radove. Da su padavine najveći problem, paori bi bili mirniji, ali je za obavljanje tog važnog posla u poljoprivredi mnogo otežavajućih okolnosti. Od visoke cene semena i nafte do činjenice da su subvencije skromne. Zato paori ne razmišljaju mnogo o investicijama, bar kada je u pitanju ulaganje u navodnjavanje. Trenutno je aktuelan pokrajinski konkurs za sufinansiranje nabavke opreme za navodnjavanje i izgradnju eksploatacionih bunara, a do sada su ovakva sredstva u našem regionu slabo korišćena. Cilj konkursa za dodelu sredstava za sufinansiranje nabavke opreme za navodnjavanje i izgradnju eksploatacionih bunara jeste povećanje obradivih površina pod sistemima za navodnjavanje u Vojvodini, ali na teritorijama grada Vršca i opština Bela Crkva i Plandište, gde više od 80% obradivih površina zauzimaju ratarske kulture, interesovanje proizvođača za ovaj vid investicija je jako malo. Osim toga, u Vršcu je tek završen proces komasacije, pa se očekuje da će tek sada, nakon ukrupnjavanja poseda, ratari razmišljati o isplativosti ulaganja ovog tipa. S obzirom da su ta bespovratna sredstva dosta procentualno u suštini na investicije dosta velika, čak oko 40%, možda nekad i više, što se tiče same opreme, bušenje bunara, kažem, nadam se da će u daljem periodu biti veće interesovanje. Mislim da ovo područje najmanje je iskoristilo tu mogućnost kad su u pitanju ove tri opštine. Kada je u pitanju voćarska proizvodnja, situacija je potpuno drugačija na čitavoj ovoj teritoriji. Preko 70% voćnjaka se navodnjava sistemima kap-po-kap, gde su drugačiji sistemi, znači trebaju niži pritisci, manja količina vode u datom momentu i sigurno da tu same investicije nisu tako velike i dostupnost voda je na neki drugi način obezbeđena samim bunarima i jednostavno ta proizvodnja bez navodnjavanja nije ni isplativa. U poslednje vreme, a posebno ove godine, poljoprivrednoj proizvodnji pogodovao je i izuzetno dobar raspored padavina, pa je razumljivo što ratari ne razmišljaju o navodnjavanju, zbog čega zahteva za dodelu sredstava po ovom konkursu na ovoj teritoriji praktično nije ni bilo. Ipak, kažu stručnjaci, dobro bi bilo da proizvođači na vreme razmišljaju o obezbeđivanju useva i nedaćama koje ih mogu zadesiti u vreme suše i pozivaju fizička i pravna lica koje imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo da iskoriste ovu mogućnost i konkurišu za sredstva za navodnjavanje. U prvih 9 meseci tekuće godine u Vršcu je zabeleženo skoro 32.000 noćenja, od čega oko 1.000 u privatnom smeštaju, a predviđa se da će do kraja godine broj biti premašen prošlogodišnji rekordan broj onih koji su prenoćili u našem gradu. Na osnovu naplate boravišne takse u budžet grada je u prošloj godini uplaćeno 2,8 miliona dinara, što dosta govori o značaju turizma za Vršac i njegove stanovnike. Podaci pokazuju da je broj turista koji posećuju Vršac iz godine u godinu u porastu, a samim tim i broj onih koji ovde provedu barem jednu noć. U 2015. godini u Vršcu je registrovano 33.440 noćenja u svim smeštenim kapacitetima, a samo za prvih 9 meseci tekuće godine blizu 32.000. Prema očekivanjima, prošlogodišnji rekordan broj noćenja će do kraja 2016. biti premašen. Možemo da očekujemo broj posetilaca koji će doći takođe radi kongresnog turizma
i određenih kongresa koje se održavaju u Vili Bregu, Hotelu Srbija, zatim koriste se kapaciteti vetrenjače Starog mlina i naravno koriste se kapaciteti kategorizovanog privatnog smeštaja. U privatnom smeštaju u Vršcu postoji 7 kategorizovanih objekata sa 63 smeštene jedinice od druge do četvrte kategorije, a interesovanje za ovaj vid smeštaja sve je veće, pa kapaciteti već sada ne zadovoljavaju potrebe. Turistička organizacija Vršca zato svima koji odluče da kategorizuju svoje smeštene kapacitete maksimalno olakšava poslovanje. Ljudi ne moraju da brinu da će im možda neki porez biti plaćen i da će im posle naknadno doći nešto na naplatu. Znači, mi smo tako to koncipirali da kada ljudi dođu, kada se naplati privatna smeštaj, sve se plati odavde, tako da ljudi na svoj račun, na svoj konto dobiju samo onaj deo koliko je stvarno njihov za iznajmljivanje tog smeštaja. Vlasnici privatnih smeštaja zbog dobre posećenosti, ali i želje za unapređenjem ponude, konstantno ulažu u uređenje interijera i atmosferu u svojim objektima, što gosti umeju da cene. Mi se trudimo da malo napravimo razliku hotel i privatni smeštaj, da se ljudi osjećaju intimnije, slobodnije, da imaju utisak da se nalaze ili u svom stanu, ili u svojoj kući, ili u nekom sličnom prostoru, tako da imamo dobru posećenost. Imali smo iz raznih zemalja, počevši od skoro svih evropskih zemalja, pa iz Južne Amerike, Severne Kanade, Australije, Novog Zelanda, Indije, Rusije, normalno i ovih naših bližih zemalja. Iako mogu biti potpuno zadovoljni i trenutnom situacijom, smatraju da bi broj noćenja godišnje mogao da bude još veći, jer prostora za unapređenje i razvoj turizma u Vršcu ima, ali i da je to zadatak za čitavu zajednicu. Uglavnom su tu turisti koji prenoće jednu noć i idu dalje. Eventualno dve noći, jer Vršac može da zaustavi turistu na dve noći maksimalno, odnosno 2-3 dana. Treba unaprediti malo ceo grad, malo građani naše fasade da poprave zbog ambijenta nam dolaze turisti. Na osnovu naplate boravišne takse u budžet grada Vršca je u prošle godine uplaćeno 2,8 miliona dinara, a višegodišnje iskustva pokazuju da najviše turista ovde dolazi u maju, avgustu i septembru zbog ekskurzija, priprema brojnih sportskih ekipa i grožđebala. Vršac je dosta posećen i u decembru pred novogodišnje praznike, a ako se govori o turistima koji ovde dolaze na jedan dan bez noćenja, broj poseta je i znatno veći, zbog čega treba dalje ulagati u razvoj ove privredne grane. Dom zdravlja Vršac obaveštava građane da je od danas počela vakcinacija protiv gripa. U dom je stiglo dovoljno vakcina i svi koji žele da se vakcinišu treba da se jave svom izabranom lekaru u periodu od 7 do 19 sati svakog radnog dana. A kolege iz Stare Pazove napravile su prilog o tome kako u njihovom domu zdravlja protiče vakcinacija. Simptomi gripa kao što su kašalj, curenje nosa, temperatura i dijareja još se nisu pojavili, ali se sezona gripa očekuje već narednog meseca, tako da je sada pravo vreme da se primi vakcina. U suštini otprilike kraj da kažem oktobra, novembar je najveći pik što se tiče gripa, to može da se pomeri u zavisnosti od toga kad krenu hladni dani, da li će krenuti možda ranije ili kasnije, ali otprilike u novembru očekujemo da bude, da kažem, neki pik što se tiče gripa i zato bi bilo najadekvatnije da u narednih 7 do 10 dana završimo sa vakcinacijom kako bi se imunni sistem dovoljno razvio i kako bi u tom nekom periodu ti najosjetljiviji naši sugrađani bili zaštićeni od gripa. U Pazovački dom zdravlja vakcine su stigle i raspoređene su po ambulantama u svim naseljima opštine. Dobili smo ove godine 1339 vakcina, znači to nam je kao i prethodnih nekoliko godina i taj broj se pokazao kao dovoljen. Vakcine su raspoređene po svim ambulantama i praktično već danas je krenula vakcinacija protiv sezonskog gripa. Najvažnije je da se zaštite hronični bolesnici za koje je vakcinacija besplatna. Pravo na besplatnu vakcinu imaju pacijenti, odnosno građani koji su stariji od 65 godina i hronični bolesnici, znači bolesnici koji boluju od malignih bolesti, od kardiovaskularnih bolesti, dijabetičari, bolesnici koji imaju, da kažem, neke plućne bolesti u smislu hronične opstruktivne bolesti pluća, bronhije ili astme i sl. Znači vakcinacija kreće već danas, ono što je bitno da se pacijenti jave svojim izabranim lekarima kako bismo na vreme krenuli i završili sa vakcinacijom. Vakcinacija za ili protiv uvek je aktuelno pitanje zbog bojazni od nuspojava. Nekih većih neželjenih efekata nije bilo i moj savjet jeste svima koji su, da kažem, u toj nekoj osjetljivijoj grupi da se vakcinišu. Obavezno. Mislim, nemam gripu i sve je u redu. 10 godina već se vakcinišem i nemam problema. Ne vakcinišem se. Ne.
svake godine i nemam ni kijavicu i ni ništa, cele zime i ne treba nikakve lekove. Svi koji se vakcinišu moraju da budu zdravi i potrebno je vakcinu primiti van sezone epidemije gripa. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Vlade Republike Srbije saopštio je danas da isplata novčane socijalne pomoći, posebne novčane naknade i naknade za porodični smeštaj korisnika socijalne zaštite za septembar počinje sutra. A od 1. novembra vozači su dužni da na automobilima imaju zimske autogume. Zakon o bezbednosti saobraćaja dozvoljava korišćenje letnjih pneumatika ako je šara dublja od 4 mm i ako na drumu nema snega ili leda. Ali stručnjaci to ne preporučuju zbog uslova osiguranja i posledica mogućih udesa, pošto bi se vozilo smatralo tehnički neispravnim. Nekada je osnovna škola Branko Radičević u Velikom Središtu kod Vršca imala preko 200 đaka. Danas ih je jedva 140 sa predškolskim odeljenjem, u kojem je 30-ak mališana. Uslovi za nastavu su dobri, a uskoro će se za đake, ali i ostale u selu, otvoriti nova sportska sala u školskom dvorištu, koja samo čeka upotrebnu dozvolu. Škola Branko Radičević u Velikom Središtu nalazi se u jednom od dva dvorca porodice Lazarević u ovom selu i sasvim je prilagođena potrebama dece. Prva generacija đaka iz ove škole izašla je davne 1963. i tada ih je u odeljenju bilo po 30. Danas ih je mnogo manje, a ove školske godine najmanje je jedino odeljenje petaka, svega 7. Mali smo razred, složni smo i onako nije buka tolika i ne znam nekako... Drago mi je što nas ima toliko malo. Samo bilo nas troje muškarca, ali sad jedan drugi je otišao, pa ja, samo smo ja i Jogi ostali. Ali bolje da budem sa drugarom nego sa devojčicom samo. Najbrojnije je odeljenje 6. razreda. Ima čak 21 đaka koji se lepo druže. Koji predmet najviše voliš? Nemački, srpski, matematiku, geografiju. Danas škola ima 110 đaka od 1. do 8. razreda i manje predškolaca nego ranijih godina. Broj se jako smanjio. Kad sam počela da radim, bilo je 26 dece u jednoj grupi. Znači, 52 smo imali u dve grupe. Imam ih 18 i od toga valjda dolazi njih 14. Eto. A u predškolcima je sada 11 upisanih samo. Znači, sa dve grupe nemamo koliko smo imali nekad u jednoj. Područno odeljenje škole u Malom Žamu ima svega 4 đaka i to jednog prvaka i troje u 4. razredu. Umeđu vremenu neka odeljenja su se ugasila. Pretprošle godine nam se ugasilo odeljenje na rumunskom zbog nedostatka dece. Prošle godine smo izgubili isto izdvojeno odeljenje u Malom Središtu zbog nedostatka dece. Da li će da bude u nekoj budućnosti, nadajmo se. Pred početak ove školske godine škola je uvela videonadzor, obezbeđena su 2,5 miliona za promenu spoljne stolarije, a očekuje se da uskoro bude stavljena u funkciju nova sportska sala za koju se čeka upotrebna dozvola. Finansirana je od strane Fonda za razvoj sela pokrajinskog. Vrednost, ja mislim da je oko 40 miliona. Pored sportske sale, u školskom dvorištu je više sportskih terena koje đaci i ostala omladina u selu koriste kad god im to vreme dozvoli. Tako će i nova sala služiti ne samo đacima, već i omladini sela za sportske i druge aktivnosti. U sredu 19. oktobra 2016. godine u 13 časova Gradska biblioteka u Vršcu u saradnji sa Centrom za socijalni rad organizovaće podelu igračaka deci iz socijalno ugroženih porodica prikupljenih tokom akcije Dečije nedelje. A nevladina organizacija Škola Plus iz Bele crkve raspisala je eko konkurs u okviru projekta pod nazivom Sačuvajmo prirodne vrednosti, koji je podržalo Ministarstvo poljoprivrede i životne sredine. Konkurs podrazumeva kratke poruke sa ekološkim sadržajem, odnosno poruke treba da poseduju sažetost izraza i jasnoću ideja koje upućuju na svest građana o značaju zaštite prirodnih vrednosti koje nas okružuju. Poruke za konkurs primaju se na adresu ekokonkursskolaplus@gmail.com uz obavezno napisano ime, prezime i uzrast, a najmaštovitiji radovi bit će izdvojeni i prigodno nagrađeni. Konkurs je otvoren do 11. novembra.
a u Vršačkom kulturnom centru mlada Vršćanka Marijana Buvari je održala besplatnu radionicu dekupaža koju je pohađalo 15-ak sugrađana. U pitanju je sve popularnija tehnika koja podrazumeva ukrašavanje raznih predmeta tako što se na njih prenosi štampa sa papira. Marijana je dekupaž učila iz literature i instrukcijskih videa na internetu, tako da se može reći da je samouka. Taj proces učenja je međutim trajao više od godinu dana uz intenzivan rad. Zato je poželela da omogući drugima lakši put. Imam dosta onih koji bi želeli da nauče, ali nemaju gde. Jednostavno ima toliko informacija na internetu koje su ponekad i oprečne, pa onda prosto može da se čovjek zbuni i da ne zna odakle da krene. Tako da mislim da je najbolje da se to vidi na praktičan način kako se radi. Većina ljudi koja je čula za dekupaž zna za njega kao za tehniku prenošenja šara sa salveta na drvene predmete kao što su nameštaj, kutije, stolarija. Ali mogućnosti su zapravo raznolike i koriste se razne boje, premazi, pelir, papir, pirinčani papir, zatim tehnike kao što su rad sa šablonima, patinom i transfer tehnika, a štampa se može prenositi i na kožu, gips, staklo, keramiku, pa čak i na plastiku. Dekupaž je veoma omiljen hobi među osobama koje su sentimentalne ili štedljive i koriste ga kao metod kako ukrašavanja, tako i restauracije. Ja pre svega volim reciklažu, a ovom tehnikom možete vratiti život praktično bilo kom predmetu. Da li je taj predmet neka mala kutija recimo za neki nakit ili za bilo šta, pa do nekih većih komada kao što su stolice, stolovi, ormari, znači bilo šta, praktično se bilo šta može ovom tehnikom ukrasiti i udahnuti neki novi život, dati neku novu namenu. Reč dekupaž potiče iz francuskog i znači i secanje, a u zapadnu Evropu je došla iz sibirskih stepa preko Kine i Venecije, a na prelasku iz 17. u 18. vek počinje da se koristi u sličnim tehnikama u slične svrhe kao danas. Na prvoj radionici prošlo se kroz osnove dekupaža, materijale, boje, pripremu predmeta i naravno prenošenje obrazaca sa salvete na podmetač za čaše. Među polaznicima radionice bilo je osoba svih generacija, njih 15-ak. Budući da je odziv bio dobar, sve su šanse da će biti održano još ovakvih radionica, a za zainteresovane je ostalo još nekoliko upražnjenih mesta. Košarkašice Vršca su sjajnom igrom u finišu utakmice savladale Novosadsku žensku košarkašku akademiju i ostvarile prvu pobedu u novoj sezoni. Ženske košarkaške lige Srbije rezultatom 55-66. Najveći doprinos trijumfu dale su iskusne Zorica Mitov i Marina Mandić, koje su ostvarile dvocifren košgeterski i indeksni učinak. A Mandićeva je došla i do prvog double-double učinka ove sezone. Vršćanke sada sa velikim samopouzdanjem očekuju naredni meč na svom terenu protiv niškog Studenta. A Vršćanin Anton Vokun zauzeo je 6. mesto u kategoriji Body Classic 180+ na državnom prvenstvu Srbije, održanom u Beogradu. Do kraja sezone očekuje ga još jedno takmičenje, Trofej Čačka, 28. oktobra. Slede i servisne informacije. Zbog radova na održavanju srednje naponske i niskonaponske mreže u sredu 19. oktobra od 8.30 do 14 časova bez struje će ostati naseljeno mesto Šušara, Uljmanski vinogradi i šumsko gazdinstvo Korn. Sutra će bez struje ostati i deo ulica u Vršcu i to od 8.30 do 9.30 Panonska ulica i Prizrenska brojevi 25 i 27. Od 9.30 do 10.30 Panonska od broja 48 do kraja, od 10.30 časova pa do 11 sati Podvršanska, broj 72 i od broja 78 do Jata. I od 10.30 pa do 13 časova Avijatičarska celom dužinom. Od 11 časova do 14 časova bez struje će u Uljmi ostati železnička kolonija celom dužinom. Javno komunalno preduzeće 2. oktobar obaveštava korisnike da će usled radova na električnoj mreži doći do prekida snabdevanja pijaćom vodom i to 19. i 20. oktobra u periodu od 8.30 do 14 časova u Šušari i 20. oktobra u periodu od 9 do 11.30 u Izbištu, Orešcu, Parti, Zagajici i Potpornju. A u sredu će biti pretežno oblačno i relativno sveže pre podne sa slabom kišom, dok će na severozapadu biti suvo. Posle podne i uveče očekuje se smanjenje oblačnosti i delimično razvedravanje. Košava u slabljenju.
Maksimalna temperatura od 10 do 15 stepeni. U Vršcu sutra delimično oblačno, minimalna dnevna 6, a maksimalna dnevna 12 stepeni. Pratili ste žurnal, hvala na pažnji i doviđenja.